Toplo vrijeme i visoke temperature mnoge je odvelo na planine. Ugodnih 26 stepeni koliko je izmjereno ovdje na Trebeviću i šumski hlad definitivno je po najbolji spas od vrućina. No više o svemu tome kao i o planinskoj ponudi razgovarat ćemo sa mojom gošćom Aidom Terzić, direktoricom hotela. Evo, šta biste nam vi mogli kazati, traže li se odmori na planinama? Pa evo, ako vam kažem podatak da je kod nas u našem hotelu, a i kod ostalih kolega sa hotelima na planinama, upravo visoka sezona, ovaj period juli i avgust, onda ćete zaključiti da ipak nije samo more rezervisano za godišnje odmore. Mogu slobodno da kažem da je visoka sezona, da smo u srcu visoke sezone, dakle juli, avgust, očekujemo da se to produži i na septembar, pa i na oktobar ukoliko se ove vrućine nastave. Najveća količina gostiju nam dolazi upravo iz zemalja golfa, odnosno turisti u čijim je zemljama trenutno 50 ili više stepeni, koji dolaze i nerijetko sa cijelim svojim porodicama ostaju na duži period u Bosni i Hercegovini. Tu su u prvom, u prvom redu tu su iz Saudijske Arabije gosti, zatim iz Emirata, iz Kuvajta, Katara, imamo gostiju iz Njemačke i na petom mjestu su gosti iz naše Bosne i Hercegovine. Koliko se gosti najčešće zadržavaju i šta je to što ih najviše zanima ovdje? Pa gosti se, kao što sam rekla, zadržavaju na duži period. To su većinom boravci od nekih 5 pa do 10 dana. Koriste neku lijepu kombinaciju planine i grada, gdje mogu da obiđu grad Sarajevo, da opet borave, evo kao što ste rekli, na nekih 5, 6 pa i do 10 stepeni nižoj temperaturi u prirodi. Nerijetko koriste sve šetnice okolne, staze. Tu su sa žičarom za nekih 10 minuta do Baščaršije, tako da je to jedna lijepa kombinacija boravka na planini uz obilazak grada Sarajeva. Evo, vidite li šansu u, tako da kažemo, vremenskim neprilikama, jeli visoke temperature mnoge dovode na planinu, vidite li vi šansu u tome za planinski ljetni turizam? Pa nije ova godina nešto što je specifično i posebno za ovaj porast broja turista. Svake godine mi na planini Trebević bilježimo najveći broj turista i posjeta, upravo kao što sam rekla, juni, juli, avgust i septembar. Ove godine smo juni, nažalost, imali malo kišovit, pa je tako krenula sezona nešto malo kasnije. Imali smo i problem s ovim viznim režimom sa Saudijskom Arabijom, koji je, evo, zahvaljujući našem ministru Konakoviću, oslobođeni, što se kaže, spas zadnji čas. 5.7. su gosti iz Saudijske Arabije oslobođeni privremeno tog viznog režima i vjerujte da su odmah 3-4 dana nakon toga počeli da bukiraju svoj smještaj. Hvala vam najljepša i evo očekujemo lijepu ljetnu sezonu. Hvala vama puno i evo, pozivamo sve naše građane da se ako ništa rashlade na olimpijskoj ljepotici koja je 10 minuta od Sarajeva. Mogu doći, čak imamo i gosti koji dođu i na ručak, na kafu, dakle ne moraju to biti samo gosti koji su na noćenju. Svi naši građani su dobrodošli. Hvala vam još jednom. Dakle, evo, čuli smo, ukoliko imate priliku, spas od ljetnih vrućina možete pronaći na jednoj od planina, evo, na primjer, na Trebeviću, uživati u šumskom hladu, ali i drugim sadržajima koje ova planina nudi. Arijana Misimović-Kurdija, BHT1, Trebević.